Površinski kop Radljevo počeo je sa radom 21. oktobra 2019. godine. Cela 2019. godina je protekla u izradi projekta za transport bagera sa poljada i odlagača i transporta ostale opreme. Na ovom kopu trenutno se otkopava samo jalovina, ali bi prve količine uglja mogle da budu otkopane već tokom sljedeće godine, rekao je direktor površinskog kopa Radljevo Sever, Vladimir Petković. Tokom ove zime nastavljeni su svi radovi koji su neophodni za predstojeću eksploataciju uglja. Petković je naglasio da je u toku izgradnja dispečarskog centra, a uskoro će biti otvoren i novi montažni plac i severna obilaznica. Što se tiče kopa Radljevo, on je krenuo sa radom 21. oktobra 2019. godine. Sama ta 2019. početak te godine bio je u pripremnoj fazi za otvaranje kopa. Mi smo počeli tog dana da kopamo, ali celu 2019. godinu smo faktički proveli u izradi projekta za transport bagera sa polja D, od ovog glodara što vidite iza mene, i odlagača, a samim tim i transporta sve ove opreme od pogonskih stanica, povratnih bubnjeva, članaka, traka, sve smo to uzimali sa ostalih kopova, najviše sa polja D i sa polja B. Naravno, tu ne isključujem i polje G i zapadno polje, koji su nam isto također pomogli dosta u svemu ovome. I dosta vremena smo i potrošili i faktički taj najbolji period 2019. to leto smo u izradi trasa za novi položaj traka, koje su, imamo trenutno tri trake koje su u ukupnoj dužini oko 2,5 km. Znači, bager je krenuo 2019. godine u oktobru i tu 19., 20., 21., evo 22. godinu kopamo samo jalovinu, još uvijek smo u toj nekoj fazi otvaranja, mada već u nekim mjestima počinje polako ugalj da se pojavljuje, tako da očekujem da možda negdje 2023. godine dođemo i do prvih tona uglja. Što se još kopa tiče, znači trenutno neki poslovi koji su sad aktuelni su faktički otvaranje ovdje i kopanje ove jalovine i otvaranje tog uglja. Znači, nekih ovako većih zahvata na samom kopu nemamo. Znači, to su klasična pomeranja transportera i prelasci što sa visinske na dubinsku stranu i obrnuto, kako glodara, tako i odlagača. Osim ovih, da kažemo, poslova što se vrši, rade na samom kopu, radimo još i te neke investicione poslove koji su usko vezani za sam rad kopa, to je u toku izgradnje dispečerskog centra, koji će biti ovdje pored Radljeva novog naselja, znači tu je već u fazi izgradnje. Vidjeli ste i usput novi montažni plac koji je i on u završnoj fazi, očekujemo, što kaže, u skorije vrijeme da i on bude završen. Taj montažni plac, on će biti za montažu nove opreme koja stiže, znači, ali tu će se montirati pogonske stanice i članci, a bageri će se montirati na zapadnom polju kao i do sada. Također u završnoj fazi je i severna obilaznica i ona je, što kaže, već koliko danas su počeli da obeležavaju signalizaciju po putu, tako da je već ona faktički i pri kraju. Također još što je bitno za naš rad i za kopanje bagera, to je izmeštanje cevoda pitke i sirove vode kao izmeštanje cevoda kladnice, iz retenzije kladnica. Ti poslovi su također u fazi izgradnje i radi se put kroz koridor. Znači, ti svi poslovi, što kaže, investicioni koji su inače po glavnom projektu, oni se rade i očekujem da uskorije to vrijeme bude završeno. Do kraja ove godine očekuje se da bude završen projekat za izgradnju nove upravne zgrade koja će se nalaziti u Brgulama. To očekujem do kraja ove godine, možda i pre, da bude taj projekat završen, tako da možda u toku sljedeće godine možemo i da krenemo u izgradnju i te naše upravne zgrade i da će biti naše novo naselje za smještaj radnika i celokupan taj, da kažemo, centar kopa Radljevo će biti u toj zoni. Procenjene rezerve uglja na površinskom kopu Radljevo su oko 400 miliona tona, rekao je Petković i pojasnio da je planirana godišnja proizvodnja oko 7 miliona tona. Petković je ovom prilikom pohvalio rad pravne službe ovog površinskog kopa. Također još bih napomenuo što se tiče samo kopa Radljevo, on, osim ovog prostora što sam rekao da zauzima 33 km kvadratna, na njemu ima, prilike su neke procjenjene rezerve uglja oko 400 miliona tona. Po glavnom projektu za kop Radljevo je godišnja proizvodnja negde oko 7 miliona tona. Tako da bi otprilike ovaj kop imao vek neke eksploatacije oko 60 godina. I još bih napomenuo i pohvalio, da kažem, našu pravnu službu.
što se tiče eksproprijacije, mi imamo trenutno otkupljeno oko 500 hektara zemlje, tako da tu je, osim tih 500 hektara, tu je otkupljeno još i 67 domaćinstava, tako da što se tiče samog kopa, eksproprijacija nam neće biti problem, jer imamo sigurno za nekih 5 godina rada, da sad ne otkupljamo više, imamo znači 5 godina rada. Također smo na periferiji Uba, uradili smo, tamo imamo, radi se novo naselje, za sve ljude koji se iseljavaju da mogu da dobiju svoj plac ako žele da grade nešto, tako da smo i tamo okupili nekih 5 hektara zemlje, odnosno za 50 placeva, i već je do sad od ovih ljudi što su se iselili, već 18 placeva je podeljeno i već su ljudi krenuli sa izgradnjom svojih kuća na novoj lokaciji. Površinski kop Radljevo zauzima površinu od 33 km kvadratna i obuhvata 5 sela, Radljevo, Kalenić, Brgule, Stublenicu i Šarbane.